غرد يا شبل الإيمان غرد واصدح بالقرآن. وإما الله ملستي بوغ ساملسنوغ قرآن يا الله بغور تب الله تي بداري سلوه إي رازم da prije svega čuješ i razumiš njegovu poruku. Kur'an je Allahovo uže, čiji je jedan kraj u tvojim rukama, a drugi u prelijepim odajama dženneta. Ne ispuštaj kraj koji se nalazi kod tebe. Kur'an se obraća svima onima koji hoće da razmišljaju, žele da otkriju i spoznaju istinu i koji smjeraju da dosegnu smisao vjerovanja. U Kur'anu se nalazi bezbroj raznovrsnih dokaza na koje Kur'an ukazuje. Ozbiljno proučavanje njegova sadržaja, kao i isčitavanje njegova prijevoda, potvrđuje tu konstataciju. Jezik Kur'ana je nadnaravan po svom stilu, strukturi i izražajnim mogućnostima. Ono što ćete u ovom videu čuti jeste prijevod značenja Kur'ana. والقرآن شفاء الصدر فيه الرحمة والوفاء. On spušta s neba vodu koju pijete i kojom se natapa rastinje kojima stoku napasate. On čini da vam pomoću nje raste žito i masline i palme i grožđe, i svakovrsni plodovi. To je zaista dokaz za ljude koji razmišljaju. On čini da se noći i danom koristite, i suncem, i mjesecom, a zvijezde su volji njegovoj potčinjene. To su, uistinu, dokaze za ljude koji pameti imaju. I svim onim što vam na zemlji raznobojnog stvara, to je doista dokaz ljudima koji pouku primaju. On čini da se morem koristite, da iz njega svježe meso jedete i da vadite nakit kojima se kitite. Ti vidiš lađe kako ga sjeku, da biste nešto iz obilja njegova stekli i da biste zahvalni bili. On je po zemlji nepomična brda pobacao, da vas ona ne potresa, a i rijeke i puteve da se ispravno usmjeravate, i putokaze, a i po zvijezdama se oni upravljaju. Pa da li je onda onaj koji stvara kao onaj koji ne stvara? Urazumite se. Ako vi budete brojili Allahove blagodati, nećete ih nabrojiti. Allah uistinu prašta i samilostan je.